Pa sadnje će se završiti sutra. Mašinska ili kako? Ne mašinska, ručna sadnja. Ručno jamiće kopaju? Ručno jamiće. Koliko ste duboko orali ovdje? Ovo je orano do 60-70 cm. A šta je prethodno bilo ovdje? Tu su bile isto šljive čačanska lepotica, pa je iskrčeno, ali bila je 5 sa 5, sad je ovo 5 sa 4. Šta procenjujete za šljivo? Ima perspektivu? Pa vidjet ćemo, ne može da očekujemo perspektivu kad je sadimo. Moramo u budućnosti 5-6 godina dok prorodi. Ono u punom je rodu u 7. do 8. godinu. Pa ćemo tada vidimo šta će. Od šljiva šta još imate ili samo Stanley? Ima čačansku lepoticu, stele i Grossia felicia. Ovo je dobro područje za šljivu? Za šljivu je bogom dano ovdje. Kakvi su vam prinosi? Pa prinosi su, kad je u punom rodu, od 3 do 4 vagona. Kako je prošle godine bilo? Dobra je bila prošla godina, ali je bila kiševita i onda je teška bila zaštita za šljivu. Pa ove godine očekujemo da će biti bolje. A što se grožđa tiče, kako je ovdje? Grožđe je dobro bilo prošle godine, ali je i cena je bila solidna za grožđe, a za ovo ostalo voće je bila katastrofa. Šta imate od sorti grožđa? Hamburg, Muscat i Italija. Znači sve stone? Stone. I isto ide na kvantaž, piljarnice? Piljarnice, kvantaška pijaca. Do kad se ovdje bere grožđe? Kažu da dugo ostane. Grožđe se bere do kraja oktobra i pola novembra. Sve zavisi do vremenskih uslova. Do prvi mraza. Ovdje grožđe zadnje ostane berba u Srbiji. To su neki specifični uslovi za Pa specifični, kad je slana i mraz u nizinama i u drugim područjima kao što je Grocka, Smederevo, kod nas još nije to. Još se produži berba za mjesec i po dana. Plodovi ide u svežem stanju, nešto u hladnjaču zadržuje se, ako bude cijena dobra, ako ne, ono što ostane u rakiju se prodaje i prerađuje. Kako je prošle godine bila godina uopšte? Prošla godina je bila teška za voće, nije bilo izvoza, znači katastrofa je bila sa voćem. Jagoda je nešto bila dobra, ali ovo ostalo jabuka, šljiva. Pošto je išla jagoda? Pa jagoda je išla od 120 do 150 dinara. Na pijaci ili u otkup? Na kvantašu i stalnim kupcima. Na otkupu je kratko trajao otkup za rusko tržište i onda su se povukli otkupljivači i onda je stala. Jel sami vozite na kvantaž ili kako? Sami vozimo.